U organizaciji Kulturno-prosvetne zajednice u Žitištu je održan seminar za prosvetne radnike i članove kulturno-umetničkih društava koji rade sa decom, a koji je bio posvećen edukaciji amatera u pripremanju pozorišnih predstava. Predavač na seminaru je bio Robert Takarić, dečiji pisac iz Zrenjanina, koji ima dramski studio, a priznati je poslanik u ovoj oblasti. Takarić je učesnicima seminara govorio o savremenim tendencijama u radu sa decom na pripremanju pozorišnih predstava, kao i osnovnim problemima dramskih režija u dečijim dramskim grupama. Svi učesnici dobili su i sertifikat sa ove edukacije, a stečena znanja će moći da primene u narednim aktivnostima, gde ih očekuje na proleće naredne godine, kada će biti organizovane smotre dečije drame na nivou Žitištanske opštine.